pa otišla na popravku. Sutra, ako bude, sutra da je nameštamo posle. Daješ škalicu za topa. Šeh. Ja sam Janić Momčilo, rođen sam u Bujanovcu, živim u Bujanovcu i najvjerojatnije da ću ostati u Bujanovcu. Ovde sam navikao, imam prijatelje, drugove, familiju, imam 2 ćerke, 2 unuka i unuku imam, suprugu koja u vrtiću radi, ja radim privatni posao, nedaleko od centra Bujanovca, oko 6 km udaljenom, selo se zove Ljijance, gde je područje kompletno sa mineralnim vodama. Isuf i ja smo otvorili fabriku 2011. godine, zove se Herba Buja. Учило шоку и мир, да протарсие, еки ми бизнесим турбашт. Момчило ја ничем дживми маасе јаме да куши, која кена да шитора на тена, рендер која капунуме пластик, штучај е након на ред трактијес джесни. Еле джет мога на пас приоритетот мир, моабетот мир, јарчи јас ке на пас. Еле кшту ке на атрете идеја пар менде туни фабрик. Unë jam i stufetao, fshatit Maltërnos, kom 47 vjetë, 4 fëmijë, djali fëmijët e janë të maj, ka i në moshuar, shoqja e punon në firmë të une. Mysafirë që vinë për anë të na, interesant se, su konë kur çka ka këtu, çka ka ati vetë, e shetismi i përqen edhe qeshta. Bujanovac kao Bujanovac, dok je bila privreda, dok je bilo jako industrijsko mesto, bilo je mnogo bolje nego što je sad. Gledano sa te strane gde privreda oživljava i kulturu, i razvoj, i i sve je to vezano sa privredom. Kako je privreda zamrla, ja vidim veliku, ogromnu razliku, onaj stari Bujanovac, gde je bilo zapošljeno nekoliko hiljada radnika i sad. Sad su većinom budžetske organizacije ostale, tako da svako osjeća krizu, da li je nacionalnosti ove ili one. Mladi koji narastaju, idu po inostranstvo, otprilike 50% Srba, 50% Albanaca, imamo i Roma dosta. Po lloj njerëz ka, të fragmentimi ka, po në përgjithësi është i mirë. Ndërkohë ka dikush që vetë, mira moja, sa problem se nuk qëmë peshtena. Nije se gledalo, ja mislim da i dan danas se ne gleda u Bujanovcu koja je Srbin, koja je Albanac, koja je Rom. Živimo svi tu zajedno, susrećemo se, kad pođete u rodnoj kući da trgujete nešto, sretnete i Roma, i Albanca, i Srbina, tako da ne pravimo nikakve razlike. Çdo njeri e ka mendimin e vet, edhe bën pitje pa lidhje, pse ti me këto, pse me ato. Pa mi se obojice krećemo u društvu gde su privrednici, gde neko nešto stvara. I kad nešto stvaraš, onda nemaš vreme za politiku. Ja imam jednu nasleđenu misao, onaj koji voli istinu, onaj koji voli rad i onaj koji voli lepotu ne može se baviti politikom, jer se politika ne bavi niti lepotom, niti radom, niti istinom. Tako da ne pravim nikakvu razliku. Ako treba da se radi, s kim ćete da radite? Ne možete da birate da li ćete sa crnim čovjekom, sa belim ili plavim. Ako isti teret vučete i jedan i drugi, onda ići ćete napred. Ako jedan zaostaje, ne vuče, onda tog izbacujemo i idemo dalje. Bez obzira koja je nacionalnosti, koja je vera i koja je boja. Kushia si kushi, edhe Srb, edhe Rom, edhe Mađar, është kushia më nga ka njëse vlavi. Pošto sam ja malo stariji od njega, ja sam uznao i roditelje. Što su njegovi roditelji, znaju moji roditelje. Tu smo, pomagali smo se i posle toga smo igrom slučaja postali i ortaci u fabrici koju sad izgrađujemo. Edhe kështu që s'kena problema, kena korë sukses. Pak ja kena fillu ndërtimit, e kemi ndërtu. Tash edhe prodhimin e kena lishu. Mi imamo tu mineralnu vodu koja je poznata malo i šire i taj bazen koji se
na 6 metara dobijete mineralnu vodu. Mi sad ne možemo da pakujemo nešto što nemamo. Mi smo hteli da iskoristimo to prirodno bogatstvo, sirovinu da nam bude bliže fabrici, što smo i uspeli na neki način i to je tako krenulo. Nikakvu finansijsku pomoć od nikakvih državnih organa nismo dobili. U Fondu za razvoj smo koristili nekoliko puta i onda je bilo demonstrirano područje, nismo mogli hipoteku na imovinu da uložimo. Investimaš i kana përbashkët, përgjithë. Šta je to? Evo, račun ti stigu 260.000. Dobro, platit ćemo i tako. Me arrit prodhimin, me shtu prodhimin, me qitja artikla, stoka me produ dhe qashtu. Nismo izmerili koliko on znoje iz njega isteklo i koliko znoje iz mene. To ne može niko da izmeri, tako da ne znamo da li on više ili ja više ili on manje, ja više. Pikës pari, kur njifësh me një njeri edhe e kupton edhe din se kush është, edhe në bazë të sajna mundesh dhe në punu, se ndërkohë njoftosh çfarë njeri është, i mirë, i keq, i qish është. I on je željan rada i ja sam željan rada. Radom samo možemo da postignemo i da prevaziđemo sve što okolina smatra da li će biti dobro po njemu, da je sa mnom ili po meni da sam s njim. Majstre, može? Može, sve. Ima i razlike među nama. I to velike razlike. On ide, moli se Allahu, ja se molim Bogu. On se moli da fabrika kod Allaha ide dobro, a ja se molim kod Isusa da krene još bolje. I tu razliku ja ne vidim niti s njegove strane, niti s moje strane. Po s'ka lidhje, feja është ja uron festën, ai i ka adetët e veta, na adetët e tonë, edhe kështu që veç shkojme e përgëzojmë festën. Kad ja slavim svoju slavu Sveti Nikolu, on dolazi kod mene i samo jedina razlika što se on ne krsti, a ja se molim i za goste i za porodicu svoju i za svoju kuću. Kad idem ja kod njega na Bajram, on isto to radi, samo što ja to ne radim u njegove kući. Inače, druge razlike za sad nema i mi ne možemo da stvaramo razlike. On kod mene kad dođe proba slavski kolač, ja kod njega kad dođem probam baklavu, pijemo zajedno, jedemo zajedno. Sređen mlađe za 10 godina, a? Lepši momak. Još malo bih hvala. Vrati pare. Različite vere se ne trpe kad gledaju jedan drugog iz fotelja. Rad je kod nas od ujutru do uveče zajedno. Ko ćeš? Ajde. Bela si. Ljudi se ne trpe samo oni koji imaju vremena za politiku i oni koji sede u foteljama. Ja sam se pravio da igramo što? Neće zaboravili smo struju da platimo, inače šef nisi zaboravili. I to je to, a? Mi smo odredili cilj što više proizvoda, što više obrtnih sredstava, što više zaposlenih radnika u fabrici. Ovo s'maskon besimi edhe shoqënia edhe që njihmi, me siguri që edhe s'kishmi filluar edhe me punu bashkë. Gotov si. Ka igre. Tako je. Živimo u istom gradu, živimo u istoj kafani, živimo u istoj fabrici. Nas dvoje smo krenuli zajedno i mislim da ćemo do cilja stići zajedno.